Članovi gradskog veća osvojili su danas predlog za dopunu dnevnog reda sutrašnje 14. sednice Skupštine grada Kraljeva. Radi se o davanju saglasnosti na odluku Nadzornog odbora javno-komunalnog preduzeća Putevi Kraljevo o raspodeli dobiti. Radi se o dobiti iz 2021. godine, a direktor pomenutog preduzeća rekao nam je na koji će način ta dobit biti raspoređena. Mi smo u 2021. godini imali dobit od nekih 25 miliona i nešto više i ta sredstva će se raspoređivati u skladu sa zakonom, a zakon kaže da će se raspoređivati na sledeći način: 50% tih sredstava, znači 12 miliona i nešto, će ići osnivaču, odnosno u Skupštini grada Kraljeva kao osnivaču ovog javnog preduzeća, 25% će ići za nabavku osnovnih sredstava i 25% će ići na raspodelu, moguću raspodelu zaposlenima, pod uslovom ukoliko budemo, što bi se reklo, likvidni, ukoliko budemo imali sredstava za isplatu i tako dalje. Naš sagovornik ističe da su u ovoj godini, koja je već na polovini, nailazi na dosta problema i da je neizvesno kako će sve proteći tokom 2022. Dosta, da kažemo, nepovoljne uslove. U ovom trenutku imamo velika poskupljenja nafte i naftnih derivata. Mi smo veliki, da kažemo, konsumenti toga i bitumena, mazuta, eurodizela. Te cene su trenutno na tržištu vrlo nestabilne. Imamo gotovo svakodnevno poskupljenje nafte i naftnih derivata. Praktično svaka nova cisterna koja dođe kod nas ima novu cenu. Jako je teško da kažemo da nivelišemo te cene iz razloga što imamo ugovore sa gradom Kraljevom koje su definisani. Vidjet ćemo da li možemo da dođemo do nekih dogovora oko povećanja cena. Imamo i ugovore sa mesnim zajednicama, to je jako osjetljivo da radimo povećanje cena, odnosno učešće građana za tih 15%. Tako da kažemo, eto, malo situacija se zakomplikovala zbog svih ovih uslova koje sam već naveo, ali eto, vidjet ćemo kako će ovaj poslovi teći. Radnici puteva rade u punom jeku, posebno na poslovima zakrpljavanja rupa na teritoriji našeg grada, ali radi se i zaštita trupa puta u Tolešnici. Svi pomenuti su ozbiljni poslovi, iziskuju dosta i vremena i rada, ali letnja sezona je tako planirana i za sada sve ide svojim tokom.